Zaposleni širom Srbije mogu već 6. maja na svojim računima očekivati minimalac od 30.022 dinara, iako su prve informacije bile da će država minimalac uplatiti do 10. maja, zvanično je potvrđeno da se sa isplatom kreće 5 dana ranije. Ministar financija Siniša Mali naime juče rekao da se do 5. maja tačno zna koja preduzeća od prijavljenih imaju pravo na državnu pomoć, nakon čega će odmah krenuti i isplata minimalca na namenske račune poslodavaca. Odmah po uplati poslodavci će moći da isplate zaposlenima ovu minimalnu zaradu. Ona iznosi tačno 30.022 dinara. Kako bi se izbegle moguće zloupotrebe i mogućnost da poslodavci novac ne daju radnicima, država će minimalac uplatiti na novo otvorene namenske račune, sa kojih novac mora da bude isplaćen radnicima. Novac sa ovog računa nemoguće je prebaciti na redovne račune firme. Država je predvidela i da ukoliko poslodavac ne utroši dobijen novac, ta ista sredstva mora da vrati u državni budžet. Vlada je uredbom vrlo precizno definisala grupe radnika koji će za april, maj i jun od države dobiti nešto manje od 91.000 dinara, a jasno i koji zaposleni na to nemaju pravo. Na minimalac imaju pravo radnici koji su prijavljeni, u prevodu oni koji ne rade na crno. Minimalac će biti uplaćen onima koji imaju ugovor o radu, ugovor na određeno ili na neodređeno vreme. Pritom se na isti način tretiraju zaposleni sa punim radnim vremenom, odnosno nepunim radnim vremenom, bez obzira da li je reč o zaposlenom na određeno ili neodređeno. Pravilo jeste da je firma u kojoj rade osnovana pre 15. marta ove godine, kao i da nije registrovala prekidanje delatnosti pre ovog datuma, a tokom vanrednog stanja. Pravo na minimalac pritom nemaju lica angažovana po ugovoru o povremenim i privremenim poslovima. Za 10 dana na listi za pomoć našlo se više od pola miliona malih i velikih privrednika. Za manje od 24 sata 15.000 privrednika otvorilo je namenski račun za uplatu minimalca i na taj način se prijavilo za mere. 5 dana kasnije ovaj broj se povećao na 145.570, a juče i na nepunih 170.000. Još 300.000 privrednika na mere je prijavljeno automatski. Ministar financija Siniša Mali rekao je da je Srbija gledala da se bori za svako radno mesto i da pomogne malim preduzećima kojima je pomoć potrebna. Ceo svet se suočava sa najvećom ekonomskom krizom ikada, a mi smo izašli sa jakim, snažnim i sveobuhvatnim merama podršci privredi, rekao je on. Kako je istakao, na današnjoj sednici vlade bit će usvojen rebalans budžeta koji će uključiti sve ove ekonomske mere i već prve nedelje maja krenuće isplata minimalca. Također, treba usvojiti uredbu o 100 evra svakom građaninu Srbije, automatski svim penzionerima, i to 1,7 miliona, i svima koji primaju socijalnu pomoć ćemo automatski uplatiti po 100 evra, istakao je ministar Siniša Mali. Počinjemo od 15. maja, a onda ćemo preostalim punoletnim građanima dati mogućnost da se prijave da li žele 100 evra, rekao je on. Ministar je dodao da će se to potvrđivati telefonom, jer je prethodnih dana čuo da mnogi ipak ne žele tu pomoć.